Dobroveče, dragi moji Novosađani. Drago mi je da smo opet na istom mestu i da se bavimo našom omiljenom temom, Evropske unije. A ova današnja tema se naravno nadovezuje na prethodnu, pošto ste primetili da se svaka nadovezuje na prethodnu. Za one koji nisu bili tu prošli put, jedan deo ću tokom izlaganja se vratiti se na to šta je, na što se zapravo nadovezuje. Zašto sam izabrala ovu temu? Zato što je to jedna tema koja nas skoro svakodnevno, ako ne baš svakodnevno, okružuje kako iz medija, tako možemo, mi je sami koristimo u svakodnevnom govoru. A posebno smo, recimo, naša država je jedna od, od aktera na kojima se posljednjih 20 i kusu godina praktikuje baš ta politika uslovljavanja, ali nije samo Evropska unija tako je uslovljava i nije ona nastala u Evropskoj uniji, uopšte ta politika kao politika. I naša današnja tema je upravo nešto uopšte o samoj politici uslovljavanja, o politici uslovljavanja Evropske unije i na primjeru Srbije, odnosno Zapadnog Balkana, kako, malo da se podsjetimo, kako to zapravo u praksi izgleda. Možemo prethodni ovaj uvodni slajd. Dakle, ovo što sam napomenula da se srećemo svakodnevno, srećemo se skoro svakodnevno, a i ono što je vrlo često, to je negativna konotacija. Dakle, nekako i logično da je to negativna konotacija, s obzirom da sam pomenula da iz pozicije Srbije to je neko ko je uslovljeni akter. Ali, ako se posmatra iz pozicije aktera koji uslovljava, to onda ipak nije ovaj negativna konotacija, jer to je nekoj državi ili akteru, vidjet ćemo koji sve akteri mogu da budu, je to pozitivno. Uslovljavanje se javlja kao spoljnopolitički instrument koji oblikuje odnose između samih država, ali i između država i međunarodnih organizacija. To je onaj moment koji nas danas interesuje. Dakle, i uslovljavanje između aktera na svakodnevnom nivou koji je više deo neke psihologije, odnosno sociologije. Znači, danas ćemo se baviti uslovljavanju između država i međunarodnih organizacija. Kao na čelu tih organizacija koje su najveći uslovljavači današnjice, zapravo neke su preteče kao međunarodne finansijske institucije, zatim Evropska unija, pa NATO, OEBS, Savet Evrope. Namerno sam stavila i Sjedinjene Američke Države, iako nisu organizacije, jer su oni na čelu svih uslovljavača, kako kroz ove neke institucije koje sam pomenula, tako i samostalno. Šta bi to najopštije rečeno, najopštije posmatrano bilo uslovljavanje? To je zapravo, to su instrumenti koje jedan ili više instrumenata koje jedan društveni akter koristi da bi oblikovao ponašanje nekog drugog društvenog aktera. Na mesto aktera, kao što sam pomenula, mogu se naći pojedinci, grupe, države i međunarodne organizacije. I to nije zapravo samo niz instrumenata, već je to jedan kompletan društveni odnos. Bez obzira što se radi o međunarodnim organizacijama i državama, ne o pojedincima, odnosno grupama. Nešto uže posmatrano, postoji jedna definicija koja se konkretno bavi uslovljavanjem na nekom mikronivou i to je zapravo autor je teoretičar teorije racionalnih očekivanja, jedna od teorije međunarodnih odnosa. On kaže da je uslovljavanje onaj sporazum kojim se vlada jedne države obavezuje da će da učini nešto, a za uzvrat će dobiti nekakvu podršku, odnosno dobit će nekakvu nagradu. Ili, ukoliko ne uradi to, bit će kažnjen, odnosno... Da. Dakle, to je na nekom skroz konkretizovanom nivou bi bilo definicija uslovljavanja. I ljudi često misle da je Evropska unija stvorila tu politiku uslovljavanja, baš zato što samo slušamo o tome, uslovi su za članstvo, ti treba da uradimo još to i to, nismo uradili to i to. Ali uslovljavanje u samim međunarodnim odnosima kao spoljnopolitički instrument je nastalo nakon Drugog svjetskog rata i nakon što su nastale institucije MMF i Svjetska banka, znači sporazum iz Bretton Woodsa,
I te institucije su zapravo samo institucionalizovale nešto što je bio neformalni instrument u odnosima među državama do kraja Drugog svjetskog rata. Zašto baš se najčešće uslovljavanje veze za Evropsku uniju? Zato što je ona taj koncept, tu politiku toliko usavršila i razradila, s obzirom da je cijela politika proširenja, velikog istočnog proširenja, se bazirala na politici uslovljavanja. I zato recimo da je Evropska unija od nama bliskih organizacija to sprovela do nekog dobro prepoznatljivog nivoa i nama svakodnevno zapravo poznatog. Međutim, kao što sam rekla, nisu samo ni Bretton-Woodske institucije ni Evropska unija uslovljavači, a nisu ni Sjedinjene Američke Države, već imamo primjere da su to, kao što sam rekla, i NATO i OEBS, ali i Savet Evrope. Svaka od ovih institucija primenjuje različite vrste uslovljavanja, vidjet ćemo i to koje sve vrste postoje. Dakle, i to će biti jedan od elemenata sa kojima bih da vas upoznam radi lakšeg prepoznavanja kad čujete uslovljavanje, šta zapravo, da li je to jedno, drugo, treće, zašto se sprovodi i kakvi su njegovi teorijski, a odnosno praktični dometi kroz vesti koje evo, vi pratite. U spoljnoj politici postoji mnoštvo instrumenata i za sankcije se zna da su negativan instrument. Dakle, sankcije predstavljaju kaznu za aktere koji se ne pridržava određenih pravila. Ali uslovljavanje je, recimo, istovremeno i pozitivan i negativan instrument. Od čega to zavisi? Ne samo iz one pozicije aktera, već zavisi od toga kako se doživi, da li kao pozitivno ili kao negativno uslovljavanje. Šta to znači? Pozitivno uslovljavanje znači da se nekoj državi obećavaju određene koristi koje će dobiti ukoliko ispuni neke uslove. Negativno uslovljavanje je da će joj biti ukinute određene koristi ukoliko ne ispuni uslove. Dakle, u zavisnosti od početnih očekivanja koje ima uslovljeni akter, onda možemo da govorimo o tome da li je uslovljavanje pozitivan ili negativan instrument. Ukoliko su rezultati na kraju do kojih se dođe bolji od očekivanih, onda je pozitivan. Ukoliko je ipak negativno uslovljavanje primenjeno, onda je to negativan instrument. Možemo, Tina? Koje su to onda vrste uslovljavanja koje se sprovode u međunarodnim odnosima? To su, pretpostavit ćete na prvom mestu, ekonomsko kako je i nastalo. Dakle, ekonomsko uslovljavanje, zatim političko, odnosno demokratsko i na kraju pravno uslovljavanje. Ekonomsko uslovljavanje je najstarije i najvidljivije kod ovih malo pripomenutih institucija Bretton-Woodskog sistema. Šta znači zapravo ekonomsko uslovljavanje? Znači da onaj koji uslovljava nudi kredite, donacije, subvencije određenoj državi, ukoliko država želi da tim pomoć, kroz te nagrade, ona treba da postigne svoj makroekonomski rast, odnosno ekonomsku stabilnost. Dakle, samo u tom cilju se koristi ekonomsko uslovljavanje. To je vrlo očigledno u primjeru Međunarodnog monetarnog fonda, a to i sami znamo, kad se da određeni kredit, da taj novac mora da se potroši za određene svrhe. Dakle, ukoliko se ne potroši, onda se neće dobiti sledeći. I to je jedan najbanalniji koncept uslovljavanja upravo na tom ekonomskom nivou. Dakle, neostvarivanje tih jasno definisanih makroekonomskih uslova, odnosno, na primjer, neotpuštanja viška iz javne uprave, vodi do nedobijanja sledećih kredita. Govorimo o primjeru Srbije. Sledeća vrsta uslovljavanja je političko, političko uslovljavanje, odnosno demokratsko uslovljavanje, koje postaje očigledno nakon sloma socijalizma, odnosno komunizma, i kroz tranziciju ovih bivših komunističkih, odnosno socijalističkih država, ljudska prava dospevaju u središte
pažnje svetske politike, a i krajem hronoratovske podele, dakle, generalno, znači, sad ne govorimo samo na, u Evropi, nego i ostatku svijeta. Dakle, to je ono uslovljavanje, ukoliko ne poštujete ljudska prava, bit ćete kažnjeni ili bombardovani ili kažnjeni na neki drugi način. Ali to je, to je političko, odnosno demokratsko uslovljavanje. Da je demokratija zapravo preduslov koji se, koji se zahtjeva od određenog aktera, ukoliko se to ne poštuje, a onda sledi nekakva kazna. To, naravno, i ovo političko, odnosno demokratsko oslovljavanje je nama vrlo dobro poznato. Posebno ako se ima u vidu da je i Evropska ekonomska zajednica kao preteča Evropske unije sprovela neku vrstu kažnjavanja suspenzijom onog sporazuma koji smo prošli put pomenuli o trgovini saradnje 80. godine, kada je, kada više SFRJ nije bila demokratska država i kada je krenuo njen raspad. Na kraju, ali iz pozicije teme Evropske unije kao uslovljavača, ovo je najvažnije uslovljavanje, pravno uslovljavanje, jer se ono meri sposobnošću države da poštuje obaveze koje proističu iz članstva u nekoj međunarodnoj organizaciji. Odnosno, to je zapravo drugo ime za preuzimanje evropskog zakonodavstva i za sposobnost da se primeni to zakonodavstvo, sektorsko zakonodavstvo, jer na taj način se meri, to je ovo uslovljavanje, nećemo otvoriti polje, poglavlje 27, zato što se još niste sposobni da sprovedete obaveze koje to poglavlje nosi sa sobom. Dakle, to je uslovljavanje koje je najočiglednije na primjeru Evropske unije. Zašto, stavila sam i u naslov da je to politika štapa i šargarepe, pa sad nešto na tu temu, jeste politika uslovljavanja, jeste sinonim za šargarepu i štap, i češće se pominje baš tako nego kao politika uslovljavanja u svakodnevnom diskursu. Sa strane korpe šargarepe, šta sve možemo tamo da nađemo, to su prvo pohvale, zatim nekakve finansijske povlastice, priznanje države, ukoliko je to još uvijek nepriznata država, zatim izvestan oblik saradnje sa nekom međunarodnom organizacijom i na kraju prijem u članstvo, što je iz pozicije naše današnje teme najvažnije. I sa druge strane, ta korpa štapa nosi s sobom ukidanje finansijskih povlastica, prekid svih ili delimičnih odnosa sa određenom državom, ukidanje nekakvih oblika materijalne i tehničke pomoći i kao krajnja opcija mogućnost upotrebe sile, odnosno čuveno bombardovanje iz od nekih razloga nepoštovanja ljudskih prava, na primjer, ili čuvanja oružja za masovno uništenje. I rekla sam, naša bivša država, a i sadašnja, je vrlo dobro upoznata sa svim vrstama ovog uslovljavanja, dakle i ekonomskog, i političkog, i pravnog. Kako zapravo došlo do toga da politika uslovljavanja postane posebna politika u okviru Evropske unije, ne sektorska politika, nego posebna politika, i zašto je ona tako važna? Zašto predstavlja danas suštinu odnosa Evropske unije sa trećim državama, a nije od početka bilo tako? Znači, od samog nastanka Evropskih zajednica, ta politika uslovljavanja, odnosno uslovljavanje, nije često korišćena kao spoljnopolitički instrument. Vrlo povremeno je upotrebljavano, čak do početka 90. godina. Pošto su evropske države koje su činile tada evropsku zajednicu imale svoje kolonije, one su se nakon dekolonizacije 60. godine potpisale su posebne sporazume te evropske države sa svojim kolonijama, evropske države koje su već bile u ekonomskoj zajednici, i one su sa tim državama Afrike, Karibe i Pacifika imale sporazume o pomoći, to su neke čuvene Lome konvencije. I znači, tokom 60. godina čak ni u tim Lome konvencijama nije bio nikakav uslov da se isporučuje pomoć državama ovim kolonijama. Međutim, treća Lome konvencija pominje, prvi put se pominje uslov poštovanja ljudskih prava, jer je ljudsko dostojanstvo cilj, osnovni cilj razvoja. Dakle, tek u tom nekom trenutku 80. godina se pojavljuje
teza da bi, da bi trebalo da postoji neki uslov da se državama nečlanicama isporučuje određena vrsta pomoći. Zatim, imamo slučaj nekih evropskih država koje su bile nedemokratske tokom 70-ih godina, čak su bile i diktature, pričam o Grčkoj, Portugaliji i Španiji i 80-ih, koje su postale članice, ali u trenutku kada su one bile nedemokratizovane ili te diktature, nije postojala šansa da one postanu članice iako su bile evropske države iz najbližeg okruženja ovih tadašnjih članica. Dakle, i tu se vidi nagoveštaj nečega što će biti podignuto kasnije na nivo strategije i što će biti osnova ove uspešne politike proširenja. Znači, kad su one promenjale svoje nedemokratske vlade, onda su one zajednice njih razmotrila za članstvo. Dakle, da ne bude dvostrukih standarda da su takvi prema nekim azijskim i afričkim državama, da se zahteva od njih da budu demokratizovane i to se zahtevalo i od ovih država iz najbližeg okruženja. Ono što je interesantno, koja je od institucija prva promovisala politiku uslovljavanja, to nije ni savet, ni komisija, to je Evropski parlament. Evropski parlament je te 83. godine kada je počeo da vrši pritisak da poštovanje ljudskih prava postane uslov za isporuku pomoći državama nečlanicama. Interesantno je to što je zakonodavna moć parlamenta bila zanemarljiva. Dakle, još uvek nije on dobio te legislativne moći da bi mogao da utiče na ikakvo kreiranje politika, ali je interesantno da je baš on bio idejni tvorac te ideje uslovljavanja. Šta je to što je uticalo na uobličavanje politike uslovljavanja kod Evropske unije? To je mnoštvo faktora. Prvi među njima i najznačajniji jeste što su mnogobrojne države, evropske države, govorimo o državama centralne i istočne Evrope, nakon sloma komunizma, bukvalno rečeno pohrlile ka članstvu u tom prestižnom evropskom klubu. I među njima, naravno, u tom trenutku je pohrlila i naša država, ali je bila ometena nekim drugim okolnostima. I istovremeno je, znači, kad ovo mnoštvo državica pretendenata na članstvo se pojavilo, nastala je spoljna bezbednosna politika Evropske unije, u stvari nastala je uopšte Evropska unija i spoljna bezbednosna politika koja se poklapa sa tom politikom uslovljavanja. Dakle, politika uslovljavanja je jedan od instrumenta spoljne i bezbednosne politike, to je već evidentno još u tom trenutku. I pošto je umeđu vremenu, nakon što je podignuta na taj nivo strategije, mnogi teoretičari su se bavili tim uslovljavanjem, kako ono funkcioniše, kada je uspešnije, u kojim okolnostima, i među njima je ta neka teorija, pomenula sam, iracionalnih očekivanja, najviše razradila koncept uslovljavanja. I tu ću pomenuti dvojicu autora koji su, kako pojedinačno, kako zajedno, baš razradili uslove uslovljavanja. Znači, to su Schimmel-Fenning i Sedlmayr. Sad ću nešto o njihovom doprinosu ovoj teoriji, a može da se primeni praktično neke njihove hipoteze da se na primjeru Srbije provere koliko su zapravo tačne. Schimmel-Fenning, na primjer, tvrdi da prilikom uslovljavanja društveni akter koji uslovljava koristi mehanizam ubeđivanja. To je potpuno u redu, kako bi promenio ponašanje onog drugog aktera. I kako može da se ubeđivanje, na koji način može da se izvede? Ubeđivanje nagradom, ubeđivanje kaznom, ubeđivanje podrškom. Na osnovu svega toga, on je došao do zaključka da postoje dve strategije uslovljavanja. Jedna je proaktivna, a druga je reaktivna. Ona strategija koju koristi najčešće Evropska unija je reaktivna strategija. Šta znači? Reaktivna strategija jeste da ukoliko država ispuni uslove, ona dobije nagradu, ukoliko ne ispuni, nagrada se povlači. Dakle, reakcija, uslovljena reakcija činjenjem, odnosno nečinjenjem. Šta bi bila, sa druge strane, proaktivna strategija uslovljavanja? To bi bilo da postoje dve mogućnosti. Ukoliko se ne ispune uslovi, da se strogo kazni akter koji ne ispunjava
te uslove, ili da mu se pruži dodatna podrška, dakle, ne automatski kažnjavati ili nagrađivati, nego uraditi još nekoliko koraka prilikom stimulacije da bi se ti uslovi lakše ostvarili. I kada se analizira EU uslovljavanje, ono ima najmanje elemenata ekonomskog uslovljavanja. Dakle, kod njega ima u nekim aspektima, ali to nije toliko, nisu to bitni elementi EU uslovljavanja. Bitno je demokratsko, odnosno političko i pravno uslovljavanje. Demokratsko uslovljavanje, to je zapravo sada već koincidira sa onim uslovima iz Kopenhagena, u kojima ću malo kasnije govoriti, dakle da država mora da primenjuje i da poštuje principe liberalne demokratije i ljudskih prava, a kao što sam rekla, ki uslovljavanje je za nijansu uže od ovog političkog, odnosno demokratskog, i odnosi se na usvajanje standarda u svakom od onih 35 poglavlja ili ti 35 sektora. I dalje govorim o ovaj, teoriji racionalnih očekivanja i o Schimmel-Fenningu i Sedlmayeru. Zašto jedna država pristaje da, šta nju postiče da ona pristane na uslovljavanje? Odnosno, u ovom slučaju, zašto pristaje na EU uslovljavanje, na ovo političko i AKI uslovljavanje? Postoje nekoliko obrazloženja. Jedno je model spoljnih posticaja, zato što ukoliko država to ne izvede, neće dobiti nagradu. Dakle, to je model spoljnih posticaja koji se zasniva na tom racionalnom cost-benefit analizi. Dakle, ukoliko uradim to, dobit ću to, to znači moje državi to, to, to i to. Dakle, države mahom pristaju na to zbog, po mišljenju Schimmel-Fenninga, najčešće zbog modela spoljnog posticaja. Drugi model, postoje dakle tri modela, je model društvenog učenja. I treći model zadatih lekcija. Ovaj model društvenog učenja se bazira na nekoj drugoj teoriji, dakle ne na racionalnim očekivanjima, nego na socijalnom konstruktivizmu. A to znači da država usvaja pravila zato što veruje EU pravila, odnosno usvaja, primenjuje EU zakonodavstvo, zato što veruje da su ona odgovarajuća. To je zapravo jedna više idealistička teorija zašto je Evropska unija sjajna i zašto ćemo mi to da primenimo. Ne mora niko da nas prisiljava uslovljavanjem, prosto mi sami želimo to da uradimo zato što nam se sviđaju te vrednosti i ti uslovi koji vladaju u tom prestižnom evropskom klubu. Treći model je interesantan, ali najmanje nekako ima sledbenika, jeste da država samo inicijativno primenjuje upravo te EU pravila, zato što će na taj način rešiti neke svoje unutrašnje poteškoće unutrašnje politike. Dakle, ovo je samo jedno od obrazloženja, ali Schimmel-Fenning kaže da je to ipak spoljni posticaj. Ja bih se složila s njima, mislim da biste i vi verovatno da ipak taj koncept cost-benefit, nagrade i kazne najviše funkcioniše, najviše nekako doprinosi da se nešto usvoji ili ne usvoji. I sad smo došli do tog dela gde su njih dvojica definisali određene hipoteze uslovljavanja na osnovu kojih oni mere efikasnost svakog uslovljavanja, a samim tim i možemo da provučemo EU uslovljavanje kroz ovih šest hipoteza. Prva hipoteza jeste hipoteza troškova, koja kaže da što su manji troškovi koje domaća vlada treba da podnese, domaća vlada države koja je uslovljena, to su veće šanse da uslovljavanje bude efikasnije. U drugom delu predavanja ću ja ove hipoteze da provučem kroz primer Srbije, sad samo da ih navedemo, da ne bih skretala sa teme, da ih samo pomenemo. Druga hipoteza jeste da hipoteza nagrade, da efikasnost, odnosno efektivnost uslovljavanja zavisi od veličine nagrade i od brzine njenog dobijanja. Treća hipoteza jeste hipoteza kredibiliteta, koja kaže da je uslovljavanje efikasnije ukoliko je kredibilitet obećanja i pretnji koje Evropska unija daje, odnosno koje akte koje uslovljava daje uslovljenoj državi. Dakle, što je veći kredibilitet, to je i efikasnije uslovljavanje. Ako se država koja
u ovom slučaju EU dosledno drži onoga što obeća, odnosno što čime uslovljava, i ukoliko sprovodi to, onda je efikasnije, naravno, svako buduće uslovljavanje. Četvrta hipoteza jeste da ti uslovi koji se postavljaju moraju biti dovoljno jasni. Dakle, nije suština uslovljavanja da budu nejasno definisani. Ukoliko su nejasno definisani, dakle, manje je efikasnost da uslovljavanje bude uspešno. Sledeća hipoteza je hipoteza članstva. Što je članstvo udaljenije, to se ono nalazi na što dužem štapu, to je uslovljavanje manje efikasno. Vrlo je logično, vidjet ćemo i to kasnije. I ovo na kraju, ova poslednja hipoteza zapravo ima veze sa onom drugom teorijom socijalnog konstruktivizma, je da je što je veća identifikacija sa Evropom, ovo samo se odnosi na EU uslovljavanje, to je efikasnije uslovljavanje. I to ćemo vidjeti na primjeru, ali ne Srbije, nego neke druge države, što znači ta identifikacija sa Evropom i zašto je zapravo se i videlo na primjeru. Zapravo mogu odmah da kažem, na primjeru Slovačke. Slovačka je u jednom trenutku tokom procesa pridruživanja imala jednu diskutabilnu demokratsku vladu na čelu sa Mečiarom, koji je se ponašao, ignorisao je institucije, prigrabio je konstituciju svoju vlast u svoje ruke. I Evropska unija je to nije ga suspendovala Slovačku, nego samo ih je stavila otprilike na neće preći u narednu fazu. Dakle, sam rekla nećete preći u narednu fazu. A onda je narod Slovačke sam shvatio, odnosno građani su mu uskratili podršku na sledećim izborima, baš zbog toga što je njihova identifikacija sa Evropom bila jača od njihove identifikacije sa tim domaćim liderom koji je bio autokratski nastrojen. Dakle, to se ne dešava često, ali ovaj primer kada veća identifikacija sa Evropom, znači oni su sami zapravo samostalno sproveli, ispunili taj uslov da su sklonili nedemokratskog premijera, a da to nije bilo postavljeno kao uslov da se skloni premijer od strane Evropske unije. Skrenula sam malo s teme, ali nema veze. Svakako bi to kasnije, bismo kasnije, odnosno sad ide taj deo. Zašto? Možete, to sam ja već pomenula i ovako možete da čujete da je proširenje jedna od najuspešnijih politika koja pripada domenu spoljnih odnosa Evropske unije. Pa to veliko istočno proširenje je, kao što sam pomenula, počelo nakon sloma komunizma i nešto malo ranije, 88. godine i 89. su potpisani prvi sporazum o saradnji sa Mađarskom i Poljskom. I ono što je interesantno da uslov poštovanja ljudskih prava nije tada postoje u tim sporazumima. Dakle, tek nakon 90. godina uslov formalno postaje važan i da bi država postala članica. Dakle, taj uslov je bio samo prečutan do tog trenutka. 90. godine je Evropska zajednica rešila da potpiše Evropa sporazum. Ti Evropa sporazumi su preteča onih sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju o kojima sam prošli put govorila. I ove države centralne i istočne Evrope su dobile Evropa sporazume, odnosno Poljska, Mađarska i Čehoslovačka u tom trenutku, dakle još uvek ne Slovačka, su bile prve potpisnice Evropa sporazuma, ali i još uvek nije bilo političko uslovljavanje. Političko uslovljavanje se pojavljuje formalno u trenutku kada Bugarska i Rumunija apliciraju, odnosno su poželjale da postanu članice tog kluba, to je ubrzo, dakle, rane 90. godine su u pitanju, i Savjet u trenutku shvata da ipak mora da se u ove Evropa sporazume uključi klauzula o suspenziji sporazuma ukoliko se ne poštuju ljudska prava, demokratija i načela tržišne privrede. Ali ovo je pre nego što je, dakle, još nije Kopenhagen i kriterijumi nisu zanešeni, znači ovo je neposredno pre toga, zbog Bugarske i Rumunije uvedena klauzula ovog poštovanja ljudskih prava i demokratskih načela. I sad smo već došli dotle da je broj tih država veći od 10, tih kandidata, i treba nekako da se napravi sveobuhvatna strategija kako ćemo sve njih tako neprilagođene sa lošim stanjima ekonomija, lošim institucijama, kako ćemo sve da ih uvučemo. Onda smo definisali, odnosno sad govorimo o Evropskoj uniji, ove kriterijume koje su danas poznati kao kriterijumi iz Kopenhagena, i koji imaju političke uslove, ekonomske uslove i uslove poštovanja AKI, odnosno AKI komunitar
uslove. Politički uslovi, već smo to do sada razjasnili, da je to vladavina prava, postojanje demokratije, poštovanje ljudskih prava i prava manjina, ekonomski uslovi, stabilna tržišna privreda i acquis communautaire, sposobnost da se sprovedu pravne tekovine Unije. I u ovakvom obliku uslovljavanja se dosta razlikuje od ovog klasičnog uslovljavanja koje smo mogli da srećemo kod institucija poput Međunarodnog monetarnog fonda ili Svetske banke, zato što u tim institucijama odmah nakon ispunjenih uslova sledi nagrada, dakle kredit stiže neposredno nakon ostvarivanja onoga što je zahtevano, a u ovom slučaju ta potencijalna nagrada, članstvo u Europskoj organizaciji, ipak nije toliko izvesno. Dakle, mnogo toga treba umeđu vremenu da se ispuni da bi članstvo postalo, da bi ova nagrada koja sledi zbog ispunjenja određenih uslova, da bi se i dobila. I to je ključna razlika između klasičnog uslovljavanja i EU uslovljavanja. To uslovljavanje, odnosno politika proširenja koja bi se bazirala na uslovljavanju, može se podeliti u dve neke faze. Prva faza traje do 1997. godine, a druga faza između 1997. i 2004. odnosno 2007. kad su Bugarska i Rumunija postale članice. 1997. godine se prelazi na nešto pojačani bilateralni pristup uslovljavanju ovim državama centralne i istočne Evrope, jer komisija uvodi praksu da se jednom godišnje daje izveštaj o sveukupnoj političkoj i ekonomskoj situaciji u svakoj pridruženoj državi. I godinu dana kasnije to prerasta u potpisivanje nekih partnerstava za prijem u kojima se definišu prioriteti sa svakom državom pojedinačno. Ovo smo već prešli, da je ovo političko uslovljavanje, na primjer u Slovačke, odnosno Mečera, bilo vrlo uspešno, ali iz nekih drugih razloga, ne ovih koje bi čovjek očekivao. Možemo i sledeći, Tijena. Sada smo došli do Zapadnog Balkana, odnosno do kako to uslovljavanje izgleda na primjeru Zapadnog Balkana i, naravno, Srbije. To ste definitivno primetili, da se u središtu odnosa Unije i država našeg regiona nalazi uslovljavanje, ali se to uslovljavanje razlikuje od ovog o kome smo sada pričali. Dakle, ono malo pre se razlikuje od uslovljavanja klasičnog, a ovo se razlikuje od ovog koje je sad već klasično za Evropsku uniju. Zašto se razlikuje? Mnogo je razloga. Prvi i osnovni je nasljeđe ratova na prostoru bivše Jugoslavije i samim tim postojanje jednog tribunala za ratne zločine. Potom, problem suverenosti. Mnogi od tih država Zapadnog Balkana imaju država, ili uslovno rečeno država, imaju problem sa suverenošću. Bosna i Hercegovina, Makedonija, u jednom trenutku je i mora da bude potpisan Ohridski sporazum. Zatim, Srbija i Crna Gora, dok su bile u onoj nedefinisanoj državi, državnoj zajednici, takođe je problem sa određene vrste sa suverenošću. Kosovo i Metohija, da se ne, tako, opet jedan problem sa suverenošću, ali i sa Srbije. Tako da, to je kad je reč o suverenosti. Pored toga, ovaj region je bio još nerazvijeniji ekonomski nego što je ovaj region centralne i istočne Evrope. Dakle, ne samo što imamo ratno nasleđe, ne samo što imamo problem sa suverenošću, već imamo i ekonomski vrlo krhk region i imamo neizvesnost članstva u ovom trenutku, znači kada nastaje taj pristup Zapadnom Balkanu. Države Zapadnog Balkana nisu imale perspektivu članstva. Tek 2003. su je dobile na samitu u Solunu, za razliku od država Centralne istočne Evrope koje su već u tom trenutku ozbiljno koračale i imale izvesnu perspektivu članstva. I ono što je interesantno iz pozicije Unije, ali ne iz pozicije i naše kao uslovnog aktera, jeste da je ta lestvica za članstvo postavljena dosta više nego što je bila u prethodnom proširenju. Pa onda sada nemamo samo ove kopenhageške uslove, nego imamo multidimenzionalni pristup uslovljavanju koji, pored kopenhageških uslova, nosi sa sobom i regionalnu saradnju, dakle, među osim ovim krhkim državicama, opterećenim ovim raznim stvarima koje sam pomenula, imamo
Nešto se zove regionalni pristup i kasnije ga je zamenio proces stabilizacije i pridruživanja, znači kad govorimo o regionalnoj saradnji, i imamo uslove, dodatne uslove za svaku od ovih država pojedinačno. Znači svaka od njih ima nekakav dodatni uslov političkog tipa. I onda to uslovljavanje sada se čini mi se, a i verovatno i vama, dodatno komplikuje. Dakle, to sad više nije ovo jednostavno uslovljavanje gdje imamo to, to, to i to, nego imamo malo ovoga, iskorpe ovoga, malo još onoga, sa svakom državom, sa skupinom država i imamo ove opšte uslove. Zato to nama danas izgleda kao da smo mi svakodnevno bombardovani nekakvim uslovima i da je to neko nepristano uslovljavanje kojima nema kraja. Ali to su zapravo više koncepta uslovljavanja koje se sjedinjuju na državicama Zapadnog Balkana, ali ajde da ne govorimo o ostalima, možemo samo o našoj državi, to smo kompetentni da pričamo o tome. Sada nešto o tom regionalnom pristupu. Zašto zapravo regionalni pristup? Kao druga korpa ovog EU uslovljavanja Zapadnog Balkana. Regionalni pristup je nastao nakon završetka ratova. Logično, to je pristup koji promoviše pomirenje među državama nastalim na prostoru bivše Jugoslavije, pa, ali opet naravno bez davanja ikakve, plus Albanija, minus Slovenija, plus Albanija, to ne znam da li sam pomenula, Zapadni Balkan su države bivše Jugoslavije, minus Slovenija, plus Albanija. Pored opštih uslova, njima su dodate i znači, ta regionalna saradnja i obaveze iz nekih sporazuma karakterističnih samo za određene države. Pa su to mirovni sporazumi, Dejtonsko-Parijski za Bosnu i Hercegovinu, Erdutski za Hrvatsku, kasnije Kumanovski za Kosovo i Metohiju i Ohridski za Makedoniju. To su one dodatne komplikacije i pošto ovaj regionalni pristup nije baš bio uspešan, Unija je morala da se seti nečega novog, a to je ovaj, nakon NATO bombardovanja, zamenila ga ambicioznija verzija regionalnog pristupa, proces stabilizacije i pridruživanja. I o tome smo govorili prošli put, da su glavni instrumenti procesa sporazumi o stabilizaciji i pridruživanju. I nakon forsiranja sporazuma i procesa stabilizacije i pridruživanja, i dalje je regionalna saradnja jedan od ključnih uslova. Dakle, i danas, nakon što je taj proces stabilizacije odmakao podosta, i dalje stoji regionalna saradnja kao nezaobilazan uslov za hipotetičko članstvo, recimo, nazovimo te tako. Možemo na sledeće. O ovome sam govorila prošli put, zato sam napomenula na početku da će biti možda malo poklapanja. Slučaj Srbije i odnos Srbije i Evropske unije jeste jedan odnos stalnog pritiska, odnosno konstantnog uslovljavanja. To je nejednak odnos moći između Srbije i Evropske unije, odnosno Srbije i Crne Gore. Znate na što mislim. Dakle, kad kažem Srbija, mislim na Srbiju, bez obzira kako se ona zvala u tom proteklom periodu. Postavljanje nekih nerealnih uslova koji se čini su nemogući za ispunjenje. I ta politika, koja inicijalno sam rekla da se zove politika štapa i šargarepe, u slučaju Srbije je više bila politika štapa nego šargarepe. Tako da, Evropska unija sve vreme, odnosno počevši od Evropske zajednice, sve vreme je držala šargarepu najprije ukidanja sankcija, ali to samo onim opštinama, pričamo o 96. godini, u kojima je opozicija bila na vlasti, kroz program Energija za demokratiju. Onda smo došli do petooktobarskih promjena, kada je Srbija postala punopravni član procesa stabilizacije i pridruživanja, ali se uslovljavanje naravno ne završava, jer od tog trenutka na snagu stupa haški uslov i njegovo ispunjavanje, odnosno neispunjavanje, koje je, dok je imalo više ovih zločinaca koje treba isporučiti, imalo smisla, odnosno nekih 15 godina je vrlo prisutan bio taj uslov. I svaki međukorak u odnosu između Srbije i Evropske unije, a o tome smo govorili prošli put, je bio praćen procenom da li je ispunjen haški uslov, da li sarađujemo dovoljno, da li smo pronašli ove te i te generale, pa onda jesmo, ali nismo ove druge. I tako, toga se verovatno svi sećate kako je izgledalo. Dakle, u slučaju Srbije je do trenutka postojanja Međunarodnog tribunala i postojanja ljudi koje treba isporučiti, bilo je jako važno, bio je zapravo najvažniji uslov svih uslova taj. U trenutku kada to više ne postoji, imamo sad neke nove uslove,
i o tome sam prošli put govorila, dakle, ta normalizacija odnosa sa Kosovom i Metohijom će biti ono što će biti naš budući haški uslov, pa tako da, mislim, i nećemo i dalje skretati, možemo u pitanjima da skrenemo na tu temu. Sada da poučemo one hipoteze o kojima sam govorila kroz primjer Srbije. Hipoteza troškova, ono koje kaže da što su manji troškovi koje vlada treba da podnese, to je uslovljavanje efikasnije. Ukoliko domaća vlada, pričamo o vladi premijera Koštunice, dakle od 2008. godine, proceni da joj se ne isplati da ispunjava uslove koje je postavila Evropska unija u ovom slučaju, ona prosto žrtvovaće svoj ostanak na vlasti, ali ne želeći da ispuni te uslove. To znači, ako njeni su troškovi veliki, u smislu ostaće bez vlasti, znači uslovljavanje apsolutno je besmisleno. Znači, samo jedan primjer koji su to troškovi koje domaća vlada treba da ima, a uvek su troškovi gubitak vlasti. Dakle, to je ključno u merenju tih troškova. Hipoteza članstva kaže da što se članstvo izgleda da je na daljem štapu, to je manje efikasno. Tačno je. Dakle, kako je ta perspektiva članstva postala izvesnija, ajde da kažemo uslovno izvesnija, odnosno kako su potpisivani sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, otvoreni pregovori započinjeni u određenim poglavljima, nedovoljno, ali ipak su započeti. Sada se čini da je to uslovljavanje i da će biti sve efikasnije. Dakle, sada već deluje kao da ne postoji nazad iz pozicije Srbije. Iz pozicije Evropske unije naravno da postoji oklevanje, ali sada prestati sa pregovorima nosi nekako je rizičnije i baš ta uslovno rečeno blizina članstva. Dakle, ono nije uopšte tako blizu, ali u odnosu na pre 15 i 20 godina, recimo uslovna blizina dovodi do efikasnijeg uslovljavanja. Možemo sledeći tjedan. Hipoteza jasnih uslova, to je ono što sam rekla da oni jesu bili jasno definisani. I haški uslov je bio jasno definisani. Relativno jasno, ali više jasno nego što je ovi relativno. I to je bilo efikasno. Dakle, znalo se, to uhvatite, dobit ćete, sledeće, isporučite, to je okej. Ali, u trenutku, kada u tom nekom međuprostoru, kada je ovaj uslov, neformalni uslov priznanja Kosova i Metohije počeo da lebdi nad našim glavama, ti uslovi više nisu dovoljno jasni. Dakle, zato je uslovljavanje manje efikasno, jer se ne zna tačno da li je to baš ono što treba da se uradi da bi se dobilo članstvo. Dakle, ono je nejasno postavljeno, zato što ne sme biti postavljeno na drugačiji način. Ali opet imamo nedovoljno jasno postavljen jedan od uslova, jedan od najnovijih uslova. Iako ovi prethodni 108 Haga, koji naravno više nije uslov, možemo sledeći. Šta smo otprilike zaključili iz ovog današnjeg predavanja jeste da uslovljavanje zemalja Zapadnog Balkana se razlikuje od ovih prethodnih uslovljavanja koje sam pomenula i to ratno nasleđe ovog područja je dosta doprinelo na efikasnosti samog EU uslovljavanja, pa kao i ovaj haški uslov i isporučivanje ratnih zločinaca, taj uslov nije bio omražen samo Srbiji, bio i Hrvatskoj, i ona nije napredovala dok nije isporučila Gotovinu. E sad, što se dalje dešavalo, opet nije u mojoj moći da komentarišem, ali u svom slučaju i ona imala taj najomraženiji od svih uslova saradnje sa Međunarodnim tribunalom i Bosna i Hercegovina takođe. I videli smo da je definitivno ispunjenje tog uslova bilo presudno za napredak u evropskim integracijama. Iz pozicije Srbije, odnosno iz naše pozicije, izgleda kao da Evropska unija namerno visoko postavlja i sve više postavlja tu lestvicu u vidu uslova koje daje kandidatima i potencijalnim kandidatima da bih držala što dalje od članstva jer je u samoj uniji prisutan zamor od proširenja. Taj zamor od proširenja nije nikakva nova stvar. Prosto Evropska unija stvarno ima problem sa apsorpcijom novih članica. I kad se kaže zamor od proširenja, to je to. Ne znamo kako ćemo
da moramo sami da se organizujemo da bismo mogli da uopšte da razmišljamo o tome da li nam trebaju ove neke nove članice. Dakle, to je, ako posmatramo iz tog ugla, zamor od proširenja je definitivno prisutan. Da li je on samo kao izgovor u ovom slučaju ili su realni problemi u pitanju, to je sada diskutabilno, ali ono što jeste važno jeste da je odluka o članstvu prvenstveno politička odluka. Dakle, i ako se ispune svi uslovi, ukoliko ne postoji politička volja da se određena država primi, ona neće biti primljena. Suprotno, govori primjer Bugarske i Rumunije, ako se ipak i ne ispune svi uslovi, bit će primljena. Odnosno, primljene su. Ta politika takozvanih duplih standarda dovodi u sumnju kod običnih građana opravdanost uslovljavanja. Dakle, ukoliko, nije ovo sad nekakva odbrana politike uslovljavanja, ali ukoliko se ona dosledno sprovodi, onda ima smisla. Ukoliko se dosledno ne sprovodi, onda je apsolutno besmišljena. I takva politika uslovljavanja zajedno sa politikom duplih standarda dovodi do ogorčenja kod građana država koje su kandidati, pa između ostalih i naše države, pa onda govorimo o porastu euroskepticizma upravo u tim državama iz ovih razloga. A sledeći put ćemo baš govoriti o porastu euroskepticizma u Srbiji, tako da time bi završila ovo svoje današnje izlaganje. Zahvaljujem se na pažnji. Mislim, pitanja, tu sam. Ako ste...